Među prošlogodišnjim potpisnicima povelje o bratimljenju koje je inicirala Kancelarija za Kosovo i Metohiju vlade Srbije, našla se i opština Kikinda. Koncipiran kao dokument koji treba da doprinese tešnjoj saradnji i bratimljenju opštine gradova Kosova i Metohije sa onima iz centralne Srbije i Vojvodine, poslužile kao osnov buduće plodonosne saradnje naše i opštine Istok. Ovo je osnovna poruka zvaničnika dveju budućih bratskih opština. Što se tiče opštine Istok, u nekom ranijem periodu još bivše Jugoslavije, opštine Kikinda i opštine Istok su imali prijateljske odnose i saradnju, iz tog razloga smo se odlučili da to nastavimo. Oni su danas ovdje prvi put u poseti kod nas. Dolazimo iz opštine Istok, koja se nalazi južno od reke Ibar. Jedna mala opština okružena Albancima, znači živimo u tom neprijateljskom okruženju gdje smo izloženi konstantno pritiscima koji se ogledaju u pucnjavi na ljude koji žele da se vrate dok su još po šatorima, koje se ogleda u tome da nam kradu stoku, da nam otimaju mehanizaciju, uzurpiraju našu imovinu. Pre svega u selima se bavimo poljoprivredom, pa onda očekujem i neki vid saradnje u tom smislu, a s druge strane nama koji se vraćamo dole i dosta ljudi već žele da se vrate koji nemaju mogućnosti, je neophodno ono od igle do lokomotive.